Pozdrav Kreši, nakon Muzeja suvremene umjetnosti, dragi gledatelji, mi vas vodimo u knjižnicu Bogdana Ogrizovića, gdje će danas biti predstavljena dva sjajna prevoditelja, prevoditelj i prevoditeljica, a tribina je tragom prijevoda. Naime, o čemu se radi i zašto nekoliko puta godišnje prevoditelji ističu dvoje svojih članova ili dvije članice ili dva člana. Tu ću sad stati. Otkrit će nam Anda Bukvić-Pažin, moderatorica tribine tragom prijevoda. Onda je, dobro jutro. Dobro jutro. Onda je tu Romana Perečinec, prevoditeljica, koja je dobila peticu, dakle, iz zalaganja. I Dalibor Joler, prevoditelj. Dobro jutro. Dobro jutro. S vama ćemo o knjigama koje ste preveli, što ćete predstaviti nešto kasnije. Gospođo Pažin, što je ta tribina, što ona predstavlja i zašto se ponavlja nekoliko puta godišnje, mislim 5-6 puta? I što radi društvo prevodilaca? Što društvo radi? Znači, društvo Hrvatskih književnih prevodilaca je umjetnička udruga sa jednom plodnom, zapravo 60-godišnjom tradicijom, koja okuplja književne prevoditelje, znači prevoditelja i prevoditeljica, da se dovežem na vaš korektan izraz. I mi, znači, radimo na pravima, ali ne samo pravima, nego i odgovornostima književnih prevoditelja. Trudimo se da književni prevoditelji i njihovi prijevodi zadrže kvalitetu i da se promoviraju ne samo među nama u uskom krugu, već i javnosti. Znači, radimo na vidljivosti književnih prevoditelja. Drugim riječima, da ljudi koji čitaju tekstove, knjige, slikovnice na hrvatskom jeziku, budu svjesni da 80% tih knjiga koji su sada na hrvatskom zapravo nije napisano na našem materinjem jeziku. I utoliko su nam prevoditelji bitni. Znači, sa različitih jezika se trude da mi danas imamo jedan kvalitetan korpus nečega što se smatra književnošću na hrvatskom jeziku. I onda mi organiziramo različite radionice, stručne, znanstvene skupove i organiziramo tribine poput ove koju ćemo vidjeti večeras za javnost. Tragom prijevoda. Tragom prijevoda, tako je. Na toj tribini predstavljamo po dvoje prevoditelja i dva teksta. To su obično nekakvi recentni tekstovi koji su izašli, koje onda pokušamo predstaviti javnosti, ali ne kao što se to inače radi, već kroz prevoditeljsku prizmu. Jer prevoditelji su ipak oni koji najbolje poznaju te tekstove, toliko se dugo s njima bave i na različite načine, i onda su oni dosta kompetentni govoriti o njima. O prevoditeljima govore kao o stvaraocima u sjeni. Dakle, nije dovoljno za prijevod samo ustisnuti Google Translate i to je to. Ljepotu teksta ne možemo samo prevesti doslovno i banalno, kako sad mi to mislimo. Dakle, gospođo Perečinec, vi ste preveli ovu knjigu Ti kažeš. O dvoje nesretnih ljubavnika i poznatih pjesnika negdje 60. godina ovog stoljeća. O čemu riječ? Dakle, neobično je to zapravo da je knjigu o dvoje pjesnika, dakle američkoj pjesnikini i engleskom pjesniku, napisala nizozemska autorica Connie Palmen, a još je zanimljivije to da je ona zapravo... Ne, na nizozemskom. Na nizozemskom. I još je zanimljivije to da je zapravo preuzela glas Teda Hughesa, kojeg su svi zapravo optuživali za samoubojstvo njegove supruge Sylvie Plath. Koliko dugo ste se bavili s ovim tekstom i s ovim dijelom? Iz kojeg ste jezika preveli? Prevela sam s nizozemskog, taj roman, dakle, kao što rekao... Znači, znate nizozemski? Da, znam nizozemski. Pa trajalo je to jedno, tako, do 5 mjeseci. 5 mjeseci. Da. Što to znači? Što je najteže kod prevođenja, barem vama? Pa u ovoj knjizi najteži je zapravo bio taj pjesnički jezik kojim je autorica pokušala na neki način ili oponašati, odnosno približiti način razmišljanja samog autora. Dobro ste to rekli, pjesnički jezik. Gospodine Joler, koliko ima grana u ovom knjiškom prevođenju? Dakle, neko je vjerojatno specijaliziran za pjesme, neko za prozu, a neki za znanost. Vi ste spreveli jednu znanstvenu knjigu, odnosno filozofsku. Da, što se tiče ove knjige... Ljubav. Nju je, da, teško bi ju možda bilo posve jednoznačno odrediti. Ono, ako bi se najbliže definiralo, bila bi publicistička knjiga. Iako pisao je njemački, vrlo u njemačkoj, poznat, afirmiran, popularan filozof. Zašto publicistika, a ne klasična filozofska knjiga? Njegova je negdje misija filozofiju i to vrlo zahtjevna, teške filozofske teme približiti širokoj publici. I on to čini na izvanredan način, zbog toga je stekao popularan. Dobro, tema je, mislim, opće prihvatljiva i popularna, ljubav, jel? Apsolutno. On se te teme prihvatio relativno nerado. On govori da su filozofi
vrlo često izbjegavali temu ljubavi, bojeći se pristupiti na filozofski način, to je jako teško. Mi znamo na koji način se ljubavi pristupa kroz dakle, fikciju, kroz prozu, poeziju, filmove. Uh-huh. O ljubavi se neprestano govori, sada filozof. Filozofi su vrlo rijetko pisali o ljubavi. On je napisao knjigu u kojoj tu temu ni na koji način nije banalizirao, ali ju je na visokom nivou znanstvenom približio širokoj publici. I možda zbog toga njegove knjige stječu veliku popularnost. Možete uživati u temama vrlo ozbiljnima, mnogo naučiti čitajući Richarda Davida Prechta, naučiti što je sve rečeno o temi ljubavi kroz mnoge znanosti. Ovdje je dotaknuo velik broj znanosti. Ali to će mi obični ljudi takozvani, jel? Znači, baš tako, on za takve obične ljude piše, ne piše isključivo za stručnjake, iako jedan stručnjak se neće razočarati čitajući knjigu, jer knjiga dotiče vrlo kompetentno područja od antropologije, zoologije, genetike, neuroznanosti. Ima seksa? Knjiga zapravo... Ali nije prevedena. Šuti, pričamo o njoj. Knjiga zapravo, tema joj je... Dobro ste pitali kada... Da, naravno. Tema je zapravo spolna ljubav. Mm-hmm. Od svih vrsta ljubavi koje postoje, on se bavi zapravo spolnom ljubavi. Dobro, vratimo se mi prevoditeljicama, prevoditeljima. Jesu li oni umjetnici? Koliko ih doživljavamo i zapravo jesu li zadovoljni svojim statusom u društvu? Da, ne malo, samo u našem društvu, inače. Da, malo, ne. Dobro. Znači, književni prevodioci jesu umjetnici. Društvo Hrvatskih književnih prevodilaca jest umjetnička uh-huh. udruga i naši članovi na temelju brojčanih kriterija i ostalih kriterija imaju pravo na članstvo u Hrvatskoj zajednici samostalnih umjetnika i mnogi od njih to i jesu. Po pitanju doživljavanja u javnosti ne baš, jer mi radimo iz sjene vrlo uh-huh. često. Čuli smo koliko dugo, i to još su optimistične verzije, treba da se jedna knjiga prevede. Pet mjeseci, ali intenzivno grada. Oprostite, u Zagrebu ljubavi koliko dugo sa ovom knjigom? Otprilike to isto vrijeme. Isto. Da, ali to je vjerojatno, kolege govore o intenzivnom radu, a ono što tom intenzivnom radu prethodi su duga istraživanja, bavljenja knjigom, čitanje, tako da to je zapravo jako puno vremena i onda u to jako puno vremena nemamo se vremena baviti sa vlastitim PR-om i eksponirati na taj ovaj način. Tako status. Da nas, status, tako da nas javnost baš ne doživljava toliko i ne doživljava nas kao autore. A mi zapravo jesmo autor, jer kao što sam spomenula, 80% književnosti na hrvatskom jeziku je zapravo prevedena književnost. I onda mi pokušavamo kroz različite svoje projekte, tribine među kojima je ova večeras, približiti javnosti što je to zapravo čime se mi bavimo. Imamo jedan jako zanimljiv projekt koji je krenuo ove godine, zove se Književni prevoditelj u vašem kvartu, što je zapravo zamišljeno kao niz neformalnih druženja na kojima naši članovi dolaze, izlaze u parkove, u kafiće, u staračke domove, čak su uskoro planira i u planinarskom domu na Sljemenu, i onda pokušavamo doći do neke drukčije publike i ljude koji inače nisu naša publika, koji ne dolaze u knjižnice, pozvati i u jednom neformalnom druženju im predstaviti što je to što mi zapravo radimo, jer to se itekako i njih tiče. Puno je ljudi koji vole čitati, puno je ljudi koji žele čitati, puno je ljudi koji će zainteresirati ovako. I puno je ljudi koji vole gledati filmove, pa prevoditelji su nam najpoznatiji su nam zapravo ovi koji na kraju... Ali naši su književni prevoditelji, tako da je to. Da, ja se bavim i audiovizualnim prevođenjem i to je također ima status ovaj umjetničkog posla. A možda bi vam bilo da unosni da ste sudski prevoditelj, znači to da se prekvalificirate, pa gospođi je romani sigurno, jer ona je s Nizozemskog, nema ih puno. Vi zapravo ste, gospodo i dame, ovoga, veći stručnjaci nego sami književnici. Vi da biste nešto preveli, morate više toga znati. Da biste adekvatno preveli, velim. Mislim da Daniela je rekla da to nije puko prevađanje iz Googla, nego treba znati sadržaj i prevesti jednostavno smisao. Pa da, nekad se zapravo i autori sami, kad ih pitam, uh-huh. barem je tako moje iskustvo, zbune se i ne znaju zašto su tako nešto napisali. A komunicirate tijekom prevođenja, komunicirate s autorom? Ako su živući, da. Sa Šekspirom niste još uspjeli. Ne, ne. Ali kada, da. Da, jel? Da. Nedavno sam jednu knjigu koju trenutačno prevodim, to nije sad beletristika ovaj put, ovoga jedna je stručna knjiga, komuniciram s autorom, postoje pasaže, dijelovi teksta u kojima njemu je možda jasno što je htio reći, već meni kao prevoditelju nedostaje neka informacija, onda i on sam uvidio je da je to mogao drugačije izraziti, nitko nije savršen, onda mi je pojasnio, rekao je aha, imate pravo, i prepričao je to što je možda u nekoj brzini, mm-hmm. ili nešto čak kod autora pronađete i pogrešku. Mm-hmm. Kada možete komunicirati, provjerite s autorom
smijete li to popraviti onako kako vam se čini. Ima li nesporazuma s njima? Pa nisam naišla do sad, ne znam. Nema, jel? Je li netko bio ljut što, opće što ga pitate nešto za ni odmah bjelodano iz samog teksta? Pa ne, nije se to dogodilo, nego recimo evo, u prethodnoj knjizi autor sam nije htio odgovoriti, nego prvo njegova žena koja mu je tajnice morala odobriti da on to uopće pristupi tim pitanjima da se ne bi jadan opteretio. Da, jadan. Imali dovoljno prevodilaca u Hrvatskoj? Pa, to je sad onako teško pitanje jer stavlja naglasak na kvantitet, ne toliko na kvalitet. Rekla bi da ima dovoljno, ali uvijek ih je dobro došlo još i više i zato mislim da su jako važne ove stvari koje društvo radi i u smislu edukacije i upućivanja. Ne samo šire javnosti, već i studenata različitih filologija, da njima na neki način približimo to čime se bavimo. I zato ovim putem pozivam ne samo ovu zainteresiranu javnost, već i studente da malo više komuniciraju s nama. Mi jedva čekamo da nam postavljaju pitanje, jedva čekamo da ih ugostimo na tribinama poput ove večeras. Dakle, ja nisam studentica, točno sad još jedan put, vrijeme i mjesto. Znači, vrijeme i mjesto, tribina Tragom prijevoda, večeras u 18 sati, knjižnica Bogdana Ogrizovića u Zagrebu, a sljedeći tjedan, ako smijem najaviti, znači za tjedan dana, Društvo hrvatskih književnih prevodilaca sudjeluje u Noći knjige, našim tradicionalnim programom Stihom na stih, gdje prevoditelji čitaju stihove koje su oni preveli u originalu i u prijevodu i to će biti u 18 sati u Botaničaru. Sjajno. Dobro, jednom drugom zgodom kada nam opet dođete, pitat ćemo vas da li sami pišete pjesme, knjige i romane, ali to drugom zgodom, hvala vam lijepa. Sad ćemo mi vas, dragi gledatelji, prevesti.